Dobro večer, poštovani gledalci. Vi gledate Sportski pregled regionalne televizije LAV. Moje ime je Zoran Kanački. Prvi prilog, veoma tužna priča o jednom futbaleru fudbalskog kluba Sevojno koji je prerano napustio ovaj svet. Radomir Rašum Tavdžić rođen je 1.12.1988. godine u Užicu. Osnovnu školu završio je u Sevojnu i svoje prve fudbalske korake napravio je u fudbalskom klubu Sevojno. Završio je srednju hotelijersku školu i akademiju za fizioterapeutu u Beogradu. Pored Sevojna, nastupao je i za Lokomotivu i Crnokosu da bi u leto 2010. ponovo došao u matični klub i kao najbolji strelac ekipe, jedan je od najzaslužnijih za ulazak u zonu Drina. Fudbal mu je bio više od igre, navijao je za Crvenu zvezdu, a omiljen klub bio mu je Arsenal. Od igrača najviše vole Anrija i Šamaka. Prerana smrt odvojila ga je od porodice i drugova koji su sećeni na njega organizovali memorijalni turnir u njegovo ime. Vedar, razdragan i uvek spreman za druženje, kako na fudbalskom terenu, tako i van njega, a svi oni koji su ga dobro poznavali kažu da mu je fudbal bio sve. A onda, kada je trebao svoje snove da pretvori u stvarnost, desilo se nešto u što niko nije mogao da poveruje. Radomir Rašum Tavdžić zauvijek je otišao, iako je imao samo 24 godine. Nije se odvajao od svojih drugova ni tog kobnog 10. januara, kada su zajedno otišli u Sjenište kod Rašovih roditelja na slavu. Isti ti drugovi, 5 meseci kasnije, nakon tragičnog događaja, organizovali su memorijalni turnir Radomir Rašum Tavdžić na terenu osnovne škole Aleksa Dejović u Sevojnu, gde se na otvaranju turnira, pored njegove porodice, okupio veliki broj drugova i ljudi iz fudbalskog kluba Sevojna za koji je Rašo igrao.
Porodica Mutavdžić zahvaljuje svim ljudima dobre volje koji su pomogli u organizaciji ovog turnira, a posebno Rašovim nerazdvojnim drugovima bez kojih ovaj turnir ne bi ni zaživeo.